prilika. Šestić. Mić. Odmah udarac i 2-1. Slaviša Jokanović. Slaviša Jokanović. Čini se da nije najbolje ni zahvatio loptu. Međutim, ona je još jednom iznenadila golmana Omerovića. Mić je centrirao. Jokanović ostao sam, vidite gde je to bilo. Omerović se okliznuo i nije uspeo da stigne do lopte. Vojvodina vodi 2-1 u finišu prvog poluvremena. 42. minut. Jokanović 2-1 za Vojvodinu. Podsjetiću, 0-1 Vladislav Đukić u 21. minutu posle protivnapada. Zatim Vujačić snažnim udarcem sa više od 25 metara, gotovo na istu stranu i na isto mesto gde je Jokanović poslao loptu u 42. minutu i doveo Vojvodinu u vođstvo od 2-1. Još 2 minuta do kraja prvog dela. Mihajlović. Mihajlović i Milanić. Lopta za igrače Partizana, iako sam ja stekao utisak da je lopta bila već i van terena. Kartelija. I golman Omerović. Težak teren, sigurno najviše smeta golmanima, bar po onome što smo videli do sada, jer i ofsajd, ofsajd Čestić. Omerović dva puta nije uspeo da se odrazi kako je želeo, dva puta je bio kratak i precizno upućene lopte u sam levi donji ugao nije uspeo da zadrži. Prekršaj, iako je sudija mogao pustiti, odnosno bio je to prekršaj Đukića. Maras. Vojvodina je imala terensku inicijativu, Partizan se opredelio za igru iz protivnapada i evo sudija Salem Prolić svira kraj prvog poluvremena. Dakle, Vojvodina golovima Vujačića i Jokanovića vodi sa 2-1. Gol za Partizan postigao je Vladislav Đukić. Evo, poštovani gledalci, počelo je drugo poluvreme prvenstvene utakmice poslednjeg kola jesenjeg dela fudbalskog prvenstva Jugoslavije u sasvim zimskom ambijentu. Vojvodina Partizan prvo poluvreme, 2-1 za Vojvodinu. Izmena u drugom poluvremenu, umesto Vokrija u igri je sada Đukić i evo 3-1. Joksimović, Dejan Joksimović, kako su krenuli sa centra, fudbaleri Vojvodine su očigledno uigranom akcijom preko Šestića po desnoj strani. Šestić je nadmudrio Omerovića, poslao loptu pred sam gol i onda Joksimoviću nije bilo teško da dovede Vojvodinu u vođstvo sa 3-1. Šestić. Dobar udarac za fudbalere Vojvodine. Mić. I skraćeni korner, slobodan udarac ponovo za fudbalere Vojvodine.
S obzirom na uslove u kojima se ovaj susret igra, onim što su videli gledaoci mogu biti zadovoljni. I sada još jedan pokušaj Šestića da iznenadi golmana Omerovića. Ostaje 3-1 za Vojvodinu. Miloš Šestić, koji celu jesen igra veoma dobro, evo i u poslednjem susretu, poslednjem prvenstvenom susretu u ovoj polusezoni. Prvi igrač u ekipi Vojvodine. Ostao je ovde na suprotnoj strani da leži jedan igrač Vojvodine na zemlji. Mihajlović, Vorkapić. Sudija je dozvolio se igra nastavi. Vorkapić i prekršaj načinio Sredojević. Zalet Mihajlovića. Prilika je to i u poslednjem trenutku spasava Župić. Lopta je odbila se od živog zida. Moglo je to da bude i ubedljivije vođstvo Novosađana, međutim, gol je u poslednjem trenutku sprečio Župić. Pogledajmo to još jednom. Udarac sa ugla. Sada intervencija Bajovića. I prekršaj načinio Šestić. Slobodan udarac kod lopte Brnović. Milojević i Šapurić, lopta za Marasa. Pogrešio je sada Maras, lopta ide prema golu i rezultat je smanjen na 3-2. Kakva greška golmana Vojvodine, Milonja Đukić. Vidjet ćemo to još jednom, kako je Maras dodao loptu Milonji Đukiću. Upravo u trenutku, pošto sam govorio da je Milonja Đukić branio boje Novosadske Vojvodine, poklon za ovog napadača Partizana koji je on znao da iskoristi i rezultat je smanjen na 3-2. Sada ponovo neizvestnost, rezultatska neizvestnost u Novom Sadu. Mogu se očekivati i nova uzbuđenja. Vermezović. Vladislav Đukić. Vladislav Đukić i Milanić. Aut za Partizan. Jokanović, Šestić. Sada na desnoj strani Vorkapić. Vorkapić. Ništa sudija ne svira. Smatra da je Vorkapić išao namerno da iznudi 11-terac. Prekršaj Tange. Vidjet ćemo još jednom ovu situaciju. Bio je to žestok start Župića. Međutim, sudija Prolić nije ništa pokazao, nije ništa svirao, nije zaustavio igru. Teško je na ovom klizavom terenu biti kategoričan i tvrditi da je prekršaj, da se radi o namernom prekršaju. No, bilo kako bilo, odluka sudije je da je dozvolio da se igra nastavi. Iako se, evo, sa takvom odlukom navijači Vojvodine